Strava u Draganiću kod Karlovca. 36-godišnji muškarac godinu i pol dana bio je zatočen kao rob u romskoj obitelji koja se nad njim brutalno iživljavala. Pokazivao je tek slabe znakove života kad su ga u kanalu pronašla druga romska obitelj koja je pozvala hitnu pomoć i policiju. Potklađen, prebijen i pothranjen muškarac zadržan je u Karlovačkoj općoj bolnici. Naša Ružica Đukić donosi vam priču i ekskluzivne fotografije koje bi vas mogle uznemiriti. Ovaj čovjek nije proveo nekoliko godina u logoru, nije u terminalnoj fazi karcinoma, nema anoreksiju. Ovo je rob. Selo poput mnogih drugih u Hrvatskoj na ovo krije zastrašujuću priču. Svaki dio ovog imanja on je održavao, za komadić kruha i nekoliko cigareta. U 2017. u Europi, nadomak Zagrebu, Rasim je bio rob. Otac i trojica sinova brutalno su ga mučili. Zavezali bi ga i bacili u slamu. Leđa su mu polijevali sredstvom za čišćenje papaka stoke. Tu mu je i dalje otvorena rana. Izbijali su mu zube, lomili rebra, tukli čekićem po noktima. Čak su i cirkuske životinje svojedobno imale bolje uvjete života od nesretnog Rasima. Nije ni čudo što u Draganiću nitko nema hrabrosti javno govoriti. Takav strah mještana nikada na terenu nismo doživjeli. Boje se osvete pa se najsigurnije osjećaju zaključani u kuću. Ipak bez navođenja identiteta žele razgovarati. Policija je više puta bila u premetačini imanja ove romske obitelji koja tvrde sustavno maltretira cijeli kraj. Truju im pse, bacaju čavle po dvorištu, prijete ubojstvima. Više puta su sve, kažu, prijavljivali policiji. Nesretni muškarac biološki je brat Maje Paule Sestrić, najpoznatije po sudjelovanju u Big Brother show. Mislim, što se tiče mene, naravno da ću ga doći posjetiti, čekam samo da se malo stanje, da se on umiri i da mu bude zdravstveno bolje. Nije ti lako kad se bilo kome to dogodi, a kamoli kad je netko tvom srodstvu, to je normalno. Ja ne mogu baš shvatiti da to postoji, pogotovo da smo okruženi takvim ljudima. Iza Maje i njezine braće i sestara teško je i mučno djetinjstvo u Bosni. Neki su udomljeni, neki nisu bili te sreće. Čak troje njih izvršilo je samoubojstvo. I sad ova grozna tragedija. Ono što je još strašnije u svemu je da su robovlasnici nakon saslušanja pušteni da se brane sa slobode.